Vazdušno-kosmičke snage Ruske federacije izvele su novi masovni raketni napad na energetski sektor Ukrajine koji je faktički pred nestankom. U pitanju je bio kombinovani raketni udar krstarećim raketama H-101 i H-555, a korišćeni su i dronovi kamikaze tipa Geran 2. Također u napadu su korišćene i taktičke balističke rakete Iskander M i hiperzvučne rakete Kinžal. Mete su bile proizvodni objekti i sistemi prenosa u oblastima Harkova, Zaporožja, Lavova i Kijeva. Najmanje 10 objekata kritične infrastrukture je pogođeno u Harkovu sa taktičkim balističkim raketama Iskander M. Više od 200.000 korisnika u Harkovskom regionu ostalo je bez napajanja. U Kijevskoj oblasti krstareće rakete i dronovi napali su Tripoljarsku termoelektranu jačine 1800 MW, koja je posle zatvaranja nuklearne elektrane u Černobilju bila najveći energetski objekat u Kijevskoj oblasti, koji je snabdevao ukrajinsku prestonicu električnom energijom, kao i Čerkasku i Žitomirsku oblast na zapadu Ukrajine. Ukrajinska elektroenergetska mreža je posljednjih nedelja bila podvrgnuta najmasovnijem napadu od početka ruske invazije u punom obimu još od 2022. godine. U Odeskoj oblasti dronovi kamikaze Geran izazvali su požar na teritoriji energetskog objekta. Sada je pitanje kada će početi potpuni raspad energetskog sistema kao celine koji će primorati da se stopira i rad nuklearki. Također treba dodati da je napad izveden modifikovanim krstarećim raketama koje imaju težinu bojeve glave od 800 kg. MiG-31K su raketama Kinžal napali grad Stri u Lavovskoj oblasti, prenosi ukrajinsko vazduhoplovstvo. Monitoring kanali navode da je grad uništilo 8 projektila. U ovom gradu uništena su gasna postrojenja za prenos i skladištenje. U Lavovskoj oblasti pogođena je jedna od trafostanica u Černovogradskom okrugu. Napad je izveden sa strateškim bombarderima Tu-95MS i MiG-31K.